Da li je taharet uvjet za ispravnost tavafa? Osoba želi da tavafi, da li mora imati abdest? Da li može tavafiti bez abdesta? Kao što je za namaz. Namaz treba taharet, treba abdest. Da li moramo imati za tavaf abdest? Tu je razilaženje među islamskim učenjacima. Džumhur uleme, većina islamskih učenjaka, kaže da mora. Jel u redu? Mora imati hađija tavaf, mora imati abdest da bi tavafio. Za razliku od hanefijskih učenjaka imama Ahmeda po jednom rivajetu Ibn Hazma koji kažu da to nije uvjet. Učenjaci koji kažu da uvjet dokazuju to hadisom Ibn Abasa u kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže etawafu bil bejti salah illa inna Allaha abaha fihi al-kalam. Tawaf oko Kabe je namaz. Osim što je uzvišeni Allah dozvolio da se u tom namazu priča. Jer u redu, ima jedan namaz u kome se može pričati, a to je šta? Da tavafiš u Kabe i pričaš sa svojim bratom muslimanom. Ta priča nije zabranjena, kao što je zabranjena priča u namazu, kako došlo u hadisu koga? Muavije ibn Hakema je Sulemija. Kada je u namazu došao, pa kada je čovjek kihnuo, on rekao, jerhamukallah, je li tako? Pa su počeli da udaraju ljudi sa svojim danovima o stegna. Kaže, ju sam mi tuneni, ušutkavaju me. Volakin ni seketu, kaže, pa sam ušutao. Pa je nakon toga poslanik sa osvijem poučio ga da u namazu nema priče. Ovdje se može pričati, ali je, kaže, namaz, osim što je dozvoljeno šta pričati. A za namaz treba šta? Taharet, isto tako treba, kažu i za tamo. No, međutim, ovaj dio islamskih učenjaka, kažem, hanefijski učenjaci, po jednom rivajetu imam Ahmed i Ibn Hazmi, Ibn Tejmije i drugi, nisu prihvatili ovo svatanje. Pa kažu, ovo je neprihvatljivo iz nekoliko razloga. Prvo, što hadis Ibn Abbas, kome se kaže, tavaf oko Kabe je namaz, u kome je dozvoljeno razgovarati, nisu riječi poslanika, znao sam, nego riječi Ibn Abbas. Pa je ovdje sada razilaženje, je li merfu'a ili je meukuf? Da li se diže hadis i veže se za poslanika ili, ili zastaje kod ashaba? I to je poznata problematika u hadiskoj nauci, znači da li se određene riječi pripisuju poslaniku ili su one zaista riječi koga? Ashaba. I to je poznato. I ovdje su islamski učenjaci kazali, poput imama Tirmizije, Bejhekija, Ibn Tejmije, Ibn Hadžara i drugi, a to su sve imami. Tirmizije, Ibn Hadžar, Tejmije, Bejhekija, Al-Bayhaqi, to je znači, to vam je ovaj ekspert za skrivene mahane hadisa kakvog umet ne poznaje. Kažu da su to riječi Ibn Abbas, a da nisu riječi poslanika sa osam. Kako zna imam Al-Bayhaqi da su to riječi Ibn Abbas, a nisu poslanika sa osam, a živio nakon Ibn Abbasa, živio je nakon njega 400 stoljeća. Ha? Ima neko da je znao odgovor na ovom. Braćo, ovo je, zato je hadijska nauka i trud koji je uložen u hadijsku nauku je veći i od tefsira, i od fikha, i od sire, i od svega skupa. Spojite i tefsirsku nauku, i fiksku nauku, i sve što je došlo u tom pogledu, i putovanja koja su imali islamski učenjaci u tom pogledu, ta putovanja nisu ni jedna desetina koju su uložili hadijski stručnjaci putujući po svijetu kupit će rizu. Jer se fik može rušiti na jednom mjestu. Sjediš na jednom mjestu, naučiš fik. Jedan mesec, odeš u drugu džamiju, naučiš drugi mesec, treći u džamiju, treći mesec i gotovo. Ali hadis nije mogao čovjek rušiti nego koji je šta? Putovao. Uprotiv, imam Buharija, sjedio u današnjem, u Pakistanu, u Buhari gore, došao do Deređe do koje je došao. Treba sakupiti sve verzije ovoga hadisa, pa vidjeti gdje se kaže da je to poslanik Salasaleme pripisao, gdje je to Ibn Abbas pripisao poslaniku Salasaleme, a gdje je došlo kao riječ Ibn Abbas. Pa nađemo, na primjer, 10 ravija koji prenose od Ibn Abbasa, kažu da su to riječ Ibn Abbasa. A samo jedan kaže Ibn Abbas od poslanika Salasaleme. Pa onaj što kaže od Ibn Abbas od poslanika, on ima pri sebi 1000 hadisa, ili 10.000, ili 50.000 hadisa, pa je šta?
Budući da Ibn Abbas prenosi od poslanika, odmah ga je pripisao poslaniku, a u stvari nije, ne treba ga pripisati poslaniku, nego treba kazati to su riječi Ibn Abbas. Pa znaju, znači, greške ravija na takav način, kada se sakupe svi putevi hadisa. Kako kaže Ibn Ma'in, nećeš razumjeti jedan hadis dok ga ne sakupiš sa stotinu različitih puteva. Ha? Jedan hadis sakupiti sa više puteva. A šta mislite onda više različitih hadisa sakupiti na jednom mjestu koje govori istoj tematici? To je vađiv, to je obaveza. Pa kaže, znači, imam Tirmizi, imam Bejheqi, Ibn Tejmije, Ibn Hadžar i drugi, da je, to kaže Mustafa Ladevi isto tako, jedan savremen učenjak, da sto riječi Ibn Abbasa. Šejh Albani, rahimehullahu ta'ala, kaže da sto riječi poslanika sa osam. No, međutim, ovi su imami kazali da sto riječi Ibn Abbasa. To je prvo. Znači, to je prva stvar zbog koga je šta hadis, odnosno, ovo tumačenje je neprihvatljivo. Drugo, ako bismo kazali da je hadis vezan za poslanika sa osrame i da je to zaista hadis ove riječi, znači li to da tavaf liči svakoj, u svakom pogledu namazu? A? Znači, osim ovdje došlo izuzetak šta, riječ pričanja. Ima li tavaf ruku? Ima li sežde? Ima li početi tekbir? Ima. Nema ništa. A u tavafu imaš stvari koje nemaš u namazu. Je li tako? Imaš ovaj postupke, znači, koje nemaš u namazu i koje ne smiješ činiti u namazu. Ne smiješ hodati, šetati u namazu. Sve misli, čovjek uđe, klanja ovdje u džamiju i šeta ovako. Šta radiš, kaže, klanjam. Ili ide i donosi tekbiri. Zabranjeno. Pa tako, mora biti miran uskunu fisalatikom, kako kaže poslanik, ali sve, budite mirni u svojim namazima. Pa se razlikuje, znači, i sa tog aspekta. Dalje, zbog čega ovo nije prihvatljivo? Kod ovih islamskih učenjaka koji kažu da taharet nije uvjet za ispravnost, kažu veliki broj muslimana u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem obavljao tavaf. Dolazili, ulazili u tavaf i izlazili. I nikada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikome od njih nije rekao ako izgubiš abdest promijeni. Niti je ikome naredio ko ulazi da uzme abdest. A abdest se u tavafu lahko šta? Izgubi, velika gužva, pritisci ljudi i tako dalje, hodanja puno, i desi se lahko da čovjek izgubi abdes. Nikome nije desilo se, znači, da je, niti je prenešeno da je ikada poslanik, ali nikome rekao, idi nazad i promijeni abdes i slično tome. Iako kažemo, velika je mogućnost šta da čovjek u tom stanju izgubi šta? Abdes. Kaže šehol sam Ibn Tejmije u svojim fetvama, kaže, i ispravno je da taharet nije uvjet, znači, za ispravnost tavafa. Niti je obavezno imati, znači, abdest. I nema, kaže u šarijetu, ništa što bi ukazivalo na obavezu tahareta za tavaf. A kaže Ibn Hazm, dozvoljeno je tavafiti bez abdesta. I to je mišljenje odobrao Ibn Semin u svome dijelu. Odabrao je mišljenje da nije taharet u smislu abdesta, govorimo o abdestu, vidjet ćemo drugi taharet kada je u pitanju dženabet, kada je u pitanju hajz i tako dalje, to je drugo. Govorimo o taharet, kada kažemo mislimo na šta, na abdest. Da li za tavaf treba abdest? To je odabrao Ibn Usaymin u svom šerhu Mumtije u sedmom tomu. No, međutim, nema su da je bolje i preče i sigurnije tavafit sa abdestom. Izlazeći iz čega? Izrazilaženje među islamskim učenjacima. Izlazeći, znači, izrazilaženje među islamskim učenjacima. Jer spomenuli smo hadis da je poslanik sa osnovem prvo što je uradio kada je došao u Meku, da je šta? Abdestio se i obavio tavaf. Abdestio se i obavio. No, međutim, abdest, uzimanje abdesta, taj postupak ukazuje da je to vađib ili sunnet. Ne sunnet, ukazuje da je vađib. Osim ovaj hadis, iz njega bi se moglo zaključiti da je vađib, ali ima prigovora. Ima prigovora. Tako da, teško je obavezati osobu koja tavafi i u tavafu, još našto koja je bio dole, znači koja je bio, zna da su oni WC-i jako daleko i abdeshane, mora izaći skroz van harema, pa otići, znači, spustiti se mjesta gdje se abdesti i tako dalje, da je to jako teško.
pa bi trebali time čovjeka obaveza da iziđe, bilo bi znači jako teško bez jasnog argumenta. Što se tiče hajza, nifasa, džunupluka, znači tu ne može, zato što je došlo poslanika sa osaname Ajše da je rekao nemoj tavafiti.